Mirković, odnosno Jokanovića, sada Miloševića. Milošević prema Mijatoviću. Evo prilike za našu reprezentaciju. Mijatović, dobar centar šut. 1-0, vodi Jugoslavija. Savo Milošević ili ne. Bravo, Mladene Krstajiću. Bravo, bravo. Do sada nisam pomenuo ime Mladena Krstajića, koji je ušao u igru umjesto povrijeđenog Đorovića, ali Mladen Krstajić, pogledajte, nije to bio ofsajd, jer ispred je čovjek koji blokira Mijatović. Izgubio je loptu Bruno Berner. Lazetić, evo Milošević, evo prilike! 1-1. 1-1, Savo Milošević. Savo. Davida Sesu, a onda Đorđević, kontranapad Plavi. Đorđević, tamo je Mijatović. Pa onda Kežman, a onda Đorđević i Dmitrović, dobra kombinacija. Đorđević, bravo, Đorđević! Kakva je to šansa? Ajmo sada, Lazetić! Sada Plavi imaju sve u svojim nogama. Lazetić, lepo, do Kežmana! Kežo. Mateja. Komandanta našeg sredine terena, Jokanović je video Drulovića. Iskusni reprezentativci Jugoslavi. Drulović, divan centar šut! Bravo, Krstajiću! Ako se ne varam, to je Mladen Krstajić. Da. Bravo, Mladene. Mladene. Poništio je sudija u prvom poluvremenu tvoj pogodak, ali sada ne može poništiti. Jer ovo je čisto kao suza. Da. Mora neko i dva puta da zatrese mrežu da bi bilo gol priznat. A to je sada učinio Mladen Krstajić. Dobro nabačena lopta, ali kralj je kao pravi kralj. Sada kontranapad, Kežman. Dejan Stanković, na drugoj strani je Đorđević. Đole. Kakva je to prilika bila. 4-5 minuta do isteka regularnog toka. Po mom satu. Vidimo šta će sada biti. Šutirao je Šapuiza sa kontranapad. Ponovo Đorđević. Evo nove prilike. 1-3. Đorđević. Predraže. Pa stajao je Kežman. Stajao je Darko tu. Predraže. Ostao je 2-1. Pogledajte još jedan put. Đorđević se odlučio na udarac. I ostaje 2-1. A vidite kako se bore. Ti momci, evo sada Kovačevića. Kovačević lepo petom do Đorđevića. Đorđević, fina lopta. Drulović na drugu stranu. Kežman, evo ga u 16. centru. Ajde Kežmane. Evo Dejan Stanković. Dejan Stanković. Mogao je da stavi tačku na ovu utakmicu. To sada mogu reći, bez obzira kako se ova utakmica zarušila, kojim rezultatom, da vidimo. Ajmo sada Plavi, obezbedimo pobedu. Đorđević, 3-2, Đorđeviću. Pa pokušao si jednom. Ajde sada Kovačević.